Danas obeležavamo dan ustanka naroda Srbije 1941. godine i dan oslobođenja Užica i stvaranja Užičke republike, prve slobodne teritorije u porobljenoj Evropi. I Užičani, kao i kompletan srpski narod, nikad nisu trpeli tuđina i ropstvo. Nakon sloma jugoslovenske vojske u otadžbini, odnosno jugoslovenske kraljevske vojske, 15. aprila u Užicu Užičani su branili svoj grad i 118 Užičana na Sarića Osoju je položilo svoje živote.